I ove godine delegacija Evropske unije u Crnoj Gori uz podršku EU Infocentra tradicionalno će obilježiti 9. maj, Dan Evrope. U okviru dvodnevne proslave u nedjelju, dakle, sa početkom u 21 sat na Trgu Republike u Podgorici, bit će priređen i zanimljiv koncert, ali sve ćemo mi čuti u nastavku jer ja imam i zanimljive goste. Ovdje jutro s Nemanja Tepavčević. Dobro jutro. Dobro jutro. Delegacija Evropske unije u Crnoj Gori i Kiki Lesandrić. Dobro jutro, Kiki, dobro nam došao. Hvala ti. Evo, ajmo Nemanju prvo od vas da čujemo šta nas to, one tehničke detalje, šta, gdje i kako. Pa, kao što ste već pomenuli, dakle, u nedjelju u 21 čas na Trgu Republike organizujemo veliki koncert. Ja neću previše detalje davati o tome, pošto je Kiki sa nama, tako da će on dati sve detalje o tome. To je neka uvertira u proslavu Dana Evrope koji obilježavamo 9. maja svake godine. Tako da ćemo 9. maja u ponedjeljak od 10 sati ujutru iti na platovu ispred EU Infocentra imati jedan četvoročasovni program koji je onako pretežno namijenjen mlađoj generaciji, dakle tu će biti dosta aktivnosti za djecu, bit će dosta učenika osnovnih škola iz Podgorice, čak i vrtića, razne igre smo pripremili za njih, uz animatore, ali također i za one sladokusce imat ćemo i sajam ambasada država članica, tako da će građani imati priliku da se upoznaju sa kulturom Evropske unije i kroz hranu, dakle kroz tradicionalna jela zemalja članica, bit će ih oko 12. Sa nama će biti i Nacionalna turistička organizacija Crne Gore, Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija, naravno kolegi iz EU Infocentra, dakle sve informacije o Evropskoj uniji iz prve ruke građani će moći da dobiju tokom tog četvoročasovnog programa. Nakon same proslave Dana Evrope imat ćemo i u saradnji sa ambasadom Italije jednu izložbu crteža italijanskog autora Leonarda Belaspige koja se održava na dvorcu Petrovića na Kruševcu koja je otvorena do 15. maja, tako da imamo i taj dio programa koji se nastavlja nakon samog Dana Evrope. Odlično. Evo, Kiki je tu, pretpostavljam da se radujete koncertu. Pa naravno, sa velikim zadovoljstvom, prvo divan je povod, divan datum, a s druge strane dugo nismo svirali ovdje na Trgu. Tako da svirali smo puno koncerta u Podgorici, ali ne ovdje, baš sjećam se baš ne znam koliko je vremena prošlo od zadnjeg našeg koncerta tu na Trgu i lepo je da se tu vratim. Svakako, da. Volite nastupati ovdje kod nas. Šta se radi trenutno? Izdali ste album u februaru, je li tako? Sve su nekako pjesme ljubavne, je li se javaju? Pa jesu, ja celog života pravim uglavnom su ljubavne pesme, ali novi album je to puno koncerta sad koji nekako prate taj album i drago mi je što je Podgorica nekako upala ovdje tu u najlepšem trenutku početkom, da kažem, tog proleća i jedva čekamo da otvorimo nove pesme, stare pesme. Imaćemo i podršku mladih bendova koje su također vrlo bitne da se pojave pred publikom i mislim će to biti jedno divno veče koliko vidim i vreme nam ide na ruku. Da, čini se, evo iz našeg Meteocentra, mi znamo. Da se sjaji nešto kao sunce, da. Da, evo rekao kakvi mladi bendovi su tu. Jeste, upravo tako, imaćemo dva podgorička benda, Who's Gary i Zone Politikon koji će nastupiti kao predgrupe, tako da smo time htjeli da damo i šansu mladim umjetnicima iz Crne Gore da se i oni predstave i da to bude nekako zagrijavanje pred sami koncert Kikija koji očekujemo oko 22 sata da počne. Da, evo, ovo su neke snimci kako je sve to izgledalo, šta se sve radilo i ovog puta, kako ste Nemanje vi kazali, toliko djece će učestvovati, toliko mladih ljudi će uzeti učešće i onda svi lijepo, svi zajedno na koncert na Trgu Republike. Kakvi su neki planovi? Pa planovi dosta su vezani između ostalog za Crnu Goru ove godine. Imaćemo dosta koncerata, počeo od jula meseca, sigurno i Budva, Nikšić u nekom trenutku festivali, River festival u Bijelom polju, lepo da prvi put sviramo. Uglavnom se, dosta ćemo biti ovdje u kraju preko leta, što je meni jako drago, inače volim da budemo ovdje preko leta i to je za nas dosta bitno. Imamo jedan veliki beogradski koncert 10. juna na Adi, mislim besplatno, onako bit će veliki. Puno nekih lepih stvari, puno gostovanja, idemo u Ameriku, Kanadu, pa se vraćamo. Koliko sarađujete sa nekim mladim ljudima ovdje iz Crne Gore? Pa sarađujemo u svom slučaju, ovo je dobar početak. Jednostavno ja smatram da su mladi ljudi ti koji nas i pokreću i oni najbitniji su za sve što nas čeka u budućnosti, pa i u muzici. Tako da ja imam studiju u Beogradu koji je otvoren
uvek za ljude. Dok sam bio u X-Faktoru koji je bio posvećen tim mladim talentima, u stvari smo nekako vrlo lako našli saradnju. Eto imam Samir Ramović, recimo mladi, da kažem, kolega koji meni bio žao što nekako brzo ispao iz X-Faktora, obzirom sam smatrao da je vrlo talentovan. Uradili smo zajedno jednu pesmu gde ću, bit će na nekim mojim koncertima gost preko leta. Vrlo brzo ekranizujemo tu pesmu i tako jednu onako zanimljivu i lepu. I nadam se da ćemo, eto tako, bit će još prilike svakako da se radi sa mladim ljudima u Crnoj Gori koji su vrlo talentovni. Imao sam prilike da vidim i prošle godine nekom demo festu u Banja Luci koliko tu u stvari mladi ljudi znaju da pišu poeziju, a mislio sam da su to nekako zaboravili obzirom da koriste kompjutere nekako na drugačiji način nego mi. Međutim, prevario sam se, ima tu puno. Da, ima još onih koji vole te prave vrijednosti. Obećavate dobar provod svakako nedelju večer, 21 sat, najbolji mogući, proslava Dana Evrope i Kiki Lesandrić i Piloti. Hvala ti puno. Hvala mnogo.